أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao prije 2 dana, 23. marta, i taj dan je poznat u džamatu kao dan obećanog Mesija alejhi selama. Na ovaj dan obećani Mesija alejhi selam je uzeo prvi bejat i hvala Allahu, džamat na ovaj dan obilježava sa raznim sastancima ili skupovima. Na njima se iznose tvrdnje obećanog Mesije, njegov cilj i misija, također predskazanja u časnom Kur'anu i od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi obećanog Mesije, i mnogi aspekti njegovog života se također navode na ovom danu. Jednom je obećani Mesija alejhi selam spomenuo važnosti njegovog dolaska na sljedeći način. On piše da je Allah dželešanuhu u ovoj eri spustio veliki blagoslov jer je poslao osobu koja će da brani islam i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, osoba koja vam govori i poziva vas prema ovom svjetlu. Da ovoliki nemir i nesloga nije postojala u sadašnjosti i mnogi pokušaji da se islam istrijebi nisu bili prisutni, onda ne bi bilo potrebno da Allah dželešanuhu šalje takvu osobu, ali kao što možemo da vidimo, nacije širom svijeta rade na tome da istrijebe islam i vrlo je jasno da njihov trud je da bi uništili islam. Ista situacija je bila kad je obećani Mesija alejhi selam došao i na današnjici. Halifa govori, većina muslimana ne može da ovo shvati. U svakom slučaju obećani Mesija alejhi selam je rekao da je ovo spominjao u Brahini Ahmedija i da 60 miliona knjiga protiv islama su bile ištampane i vrlo je čudno da u Indiji tada populacija muslimana je bila također 60 miliona kad je obećani Mesija alejhi selam govorio o ovome. Znači, tad broj knjiga je bio objavljen 60 miliona i ako mi zanemarimo situaciju trenutnu, ove su knjige dostupile u ruke svakom muslimanu, da Allahova čast nije bila kao napadnuta i da obećanje koje je Allah ostavio, zaista mi smo njegovi čuvari, zaista islam bi bio istrijebljen na današnjici do te mjere da ni trag ne bi ostao od islama. Kako god, ovo nije moguće jer je skrivena Allahova ruka štitila islam. Obećani Mesija alejhi selam kaže kako je Allahova pomoć i ljubav bila uz njega i kako Allahovo predskazanje spomenuto u časnom Kur'anu u vezi njega, predskazanja su bila ispunjena i također
predskazanja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi Mehdi i Mesije su ispunjena. Kao što sam već spomenuo, na ovaj dan ove karakteristike se spominju i također kroz MTA programe ljudi trebaju da slušaju ove programe ili gledaju. Sada ću da predstavim pisanje Muslim Mauda radijallahu anhu. Hazur kaže, i ovo je iz njegovog ličnog iskustva ili direktno što je čuo od obećanog Mesija alejhi salama, ili također neki detalji koji spominju ljudi koji su bili direktno u kontaktu sa obećanim Mesijom, ljudi koji su bili iz džemata i također ljudi koji nisu džematlije. S jedne strane oni pokazuju istinitost obećanog Mesija, s druge strane ovi komentari učvršćuju našu vjeru. Kako god, ako mu poslije, kad čujemo ove komentare ili karakteristike, ne radimo na tome da se reformišemo, onda nemamo koristi od ovih. Onda moramo ih pažljivo slušati tako da ovo postane način da učvrstimo svoju vjeru. Oponenti od poslanika su uvijek tvrdili da sve što poslanici predstavljaju da ih to neko drugi uči. Također su tvrdili da u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Kur'an mu neko drugi kao podučava ga, nauzubillah. Kako god, ovo je knjiga koju niko ne može predstaviti ni sličnu njoj. Ovo je Allahovo obećanje i izazov drugima. U svakom slučaju spomenut ću da kad je obećani Mesija alejhi salam napisao Brahini Ahmedija mnoge knjige, ali poslije kad je Allah njega postavio za obećanog Mesiju alejhi salama ili obznanio mu, on je rekao da Allah je uzeo u svoje ruke da će da nastavi da on piše na teme koje Allah dželešanuhu jednostavno njega inspiriše. Oponenti su govorili da je ovo neko pisao obećano Mesija alejhi salam, to jeste te njegove knjige, i da je on samo to predstavljao. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu u vezi ovoga govori, u to vrijeme Zimidar su bile novine i Ishan, i Hazret Muslim Maud kaže, ove novine su uvijek pisale da Mulvi Čedurullah sahib iz Hedrabada je pisao literaturu obećanom Mesiji i da bi to slao obećanom Mesiji i kao obećani Mesija bi samo to ištampao pod imenom Ahmedija. I kao kad bi god taj Mulvi prestao da piše i obećani Mesija ne bi objavljivao nikakve knjige. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori, ne znam šta se je desilo sa ovim Mulvi Čarali sahibom da on šalje svoje dobre komentare ili tu literaturu obećanom Mesiji, a za sebe je ne ostavlja. Nešto što je ili ostavi neke nevažne komentare za sebe i objavljuje ih, i Mulvi Čavagli sahib je bio pisac, i možete da usporedite Brahini Ahmedija knjigu i neke njegove knjige i da odlučite status Brahini Ahmedija i njegovih knjiga. Znači, kako da on šalje ovakva pisanja obećanom Mesija, a za sebe ostavlja neke obične zapise i štampa knjige. Prvo, kao kakvu je potrebu imao da šalje bilo što obećanom Mesiji i da je to radio, koja je logika da bi on poslao obećanom Mesiji ovakva literalna djela. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu dalje spominje pisanje Zok, poezije za Zafera. Znači, Zok i Zafer, ako analiziramo, jer imamo te poezije, nikada ne možemo usporediti ljepotu poezije koju je za sebe Zok ostavljao prema onoj koju je davao Zaferu. I vrlo je jasno da Zafer nije dobivao njegov najbolji rad, iako je Zafer tad bio kralj. I onda najjednostavniji ljudi mogu shvatiti
da je ovaj Mulvi Sahib koji je pisao, navodno obećano Mesiji alejhi selamu, zasigurno bi sebi ostavljao bolja djela kao što je spomenuto u knjigama. Mulvi Čaragli Sahib je predstavljao male detalje, dok obećani Mesija alejhi selam je predstavljao znanja i znanja u svojim knjigama čitaocima, znanje koje nije predstavljeno ni od jednog muslimanskog učenjaka u zadnjih 1300 godina. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu u vezi oponenata obećanog Mesija alejhi selama piše: kad je obećani Mesija objavio svoju tvrdnju, njegovo stanje i stanje njegovih sljedbenika je bilo vrlo slabo. Hazret Musa Maud kaže: ja sam rođen prije nego što je obećani Mesija alejhi selam tvrdio da je poslan od Allaha dželešanhu. I kaže: ako nisam bio svjestan toga na početku, kako sam odrastao, postalo mi je jasno da ova era je bila teška za džemat. Učenjaci su huškali mnogi protiv zajednice na razne načine. Allahovo obećanje je bilo ispunjeno. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu u vezi opozicije dalje govori: obećani Mesija alejhi selam je prolazio, da je obećani Mesija govorio da ljudi mi govore razne uvrede i ja postajem zabrinut u vezi njihovih života, jer uništavaju svoje živote na ovom i budućem svijetu. Onda ako mi ne vrijeđaju, također postajem zabrinut, jer bez opozicije nema napretka. Hazreti Musa Maud dalje kaže da je obećani Mesija alejhi selam rekao da mu ne smetaju njihove uvrede. Uzrečica u Punjabi koju je obećani Mesija često govorio: iako kamila pokazuje nemoć, gazda može da na lijep način, milujući je, natovari na njena leđa. Onda šta god drugi govori, obećani Mesija alejhi selam kaže: mi uvijek ili savjetuje da uvijek se ophodimo nježno i ljubazno prema njima. I uzvišeni Allah dželešanhu daje svoju milost. Iz ovih ljudi će biti ljudi koji će prihvatiti istinu. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu dalje govori o opoziciji kad je obećan Mesija alejhi selam iznio svoju tvrdnju, samo nekoliko ljudi su ga prihvatili. I onda poslije nekog vremena kad predskazanja obećanog Mesije se nisu ispunjavale prema riječ po riječ, recimo, ili na isti način, ljudi su počeli da sumnjaju. Iako je predskazanje obećanog Mesije u vezi Laikrama ispunjeno, Laikram se je usprostavio obećanom Mesiji alejhi selamu i onda Hindusi zajedno su s njim počeli da vrše veliku opoziciju protiv zajednice. Slično onda Mulvi Muhammed Sejd Zaheb Batalvi kada je počeo da govori protiv obećanog Mesije, i to je bio vrlo težak period za džemat. Onda doktor Abdul Hakim kad se odstranio od vjere, i to je bio težak period za džemat. Ukratko, džemat je prošao kroz mnoge poteškoće i oni koji su gledali sa strane mislili su da će džemat da bude uništen. Kako god, Allah dželešanuhu je uvijek pomagao i nije dozvolio, i svako iskušenje je donio, sa svakim iskušenjem je donio napredak. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže: obratite pažnju na opoziciju. Također u vrijeme Muslim Mauda radijallahu anhu bila je velika opozicija džematu. Historija svih ispravnih zajednica je da su prošle kroz opozicije, ali uz Allahovu pomoć zajednice su sačuvane. I također danas kroz opozicije oponenti i licemjeri gube svoju snagu, ali Allah dželešanuhu uvijek šalje svoju pomoć. Jednom u vezi opozicije Hazreti Musa Maud radijallahu anhu je rekao da zbog njihovih neprijateljstva ne obraćaju pažnju šta im mi govorimo, ti oponenti. I srca počinju da budu uzbuđena. Ovo nije dobro za nas. S druge strane, kada opozicija iznosi tvrdnje, ljudi počnu da istražuju da li su te tvrdnje tačne, i onda kad ti ljudi sami istraže, oni su začuđeni
šta je zaista istina. Drugim riječima, opozicija iznosi totalno laži i tvrdnje od onoga što zaista Ahmedija muslimanski džemat uči. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu je rekao da je jednom, dok je bio mlad, vidio obećanog Mesiju kako sjedi u džamiji. Osoba iz Rampura je došla kod obećanog Mesije, bio je nizak i mršav čovjek, on je bio pisac i pjesnik. Također je bio postavljen kao glavni da prikupi metafore i napravi taj neki riječnik literature. Došao je na taj skup obećanog Mesije i rekao je da je iz Rampura i da dolazi od nekog njihovog velikana iz tog mjesta, kao on služi tog velikana. Obećan Mesija alejhi selam ga je upitao kao šta te je dovelo na ovaj skup. On je rekao da je došao da da bejat. Obećan Mesija je rekao da mi nemamo mnogo džematlija u Rampuru i naša poruka se tamo i ne propagira. I pitao je koga je uputio da dođe. Hazret Musa radijallahu anhu kaže ove riječi dan danas su odjekivale u mojim mislima. Iako sam tad imao 16 godina. Taj čovjek je rekao Mulvi Sunaula kao da ga je on poslao. Obećan Mesija alejhi selam se tad počeo da smije i pitao ga kako se to desilo da te on poslao. On je rekao da neka literatura koju je napisao taj Mulvi je došla do tog dvora gdje on radi i gdje je on kao taj njegov vlasnik ili čovjek gdje je on živio, taj neki velikan ga je pitao da i on također čita tu literaturu. I on kaže, želio sam da vidim Mirza Sahibovo pisanje u vezi ovih inserata koji su spomenuti u ovim knjigama. I on je želio da prikupi kao materijala da bi i on mogao da znači se to koristi protiv Ahmedijata. Kako god čitajući knjige obećanog Mesije shvatio je da su totalno drugačije od onoga što je ovaj Mulvi pisao u svojim knjigama. I tako sam se zainteresovao i počeo sam još više da istražujem i onda sam shvatio da čast i blagoslov časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne može se naći u srcima od ovih drugih ljudi kao u pisanjima obećanog Mesija alejhi selama. Onda je rekao da je on mnogo zainteresovan za perzijski jezik i onda je našao Dure Samin poeziju, to je poezija obećanog Mesija alejhi selama, počeo je da čita i to je nekako usredilo njegovo srce prema Ahmedijatu. Tako gdje opozicija pravi probleme, također donosi i napredak. I u svakom slučaju mi moramo imati strategiju kako da širimo svoju vjeru. Ako poslanici su prolazili kroz opoziciju, oni su zabrinuti, kao što je obećan Mesija alejhi selam spomenuo da je opozicija način napretka. U stvari ovo je rečeno, ako ne prolaze kroz opoziciju, onda su poslanici zabrinuti jer opozicija znači napredak. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže, egipatska vlada je bila vrlo moćna u to vrijeme, u vrijeme faraona. I tad Musa alejhi selam nije imao nikakav autoritet. I kad je otišao kod faraona, rečeno mu je da će njegov narod biti uništen i on također ako ne napusti ovu svoju misiju. Ali Musa alejhi selam je rekao da će zaista da širi poruku koja mu je data od Boga. I nema moći koja će ga zaustaviti da to radi. Isa alejhi selam je uradio također slično, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uradio slično. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže, ovo smo isto vidjeli u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama. U vrijeme obećanog Mesije cijela nacija i vlada čak je bila protiv njega. Sve nacije i religije su bile protiv obećanog Mesija alejhi selama. Od siromašnih do bogatih, do običnih ljudi i važnih ljudi, svi su bili protiv obećanog Mesija alejhi selama i njegove poruke. Mnogi su bili protiv njega, pa i neki njegovi takozvani prijatelji su rekli ako odbaci neke aspekte njegove tvrdnje da će svi pridružiti se u njegovu zajednicu.
Kako god, obećani Mesija nikada se nije obazirao na njihove komentare i nastavio je da ih uvijek drži na izazovu. Obećani Mesija alejhi selam je rekao da je primjer poslanika poput priče da je bila jedna žena koja je bila mentalno poremećena i kad bi izlazila iz svoje kuće, djeca bi je uvijek uznemiravala i smijavali joj se i gurali je, držali je za ruku i tako dalje. Ona bi ih često psovala i klela i jedan dan roditelji te djece su se sakupili i rekli da ona ništa njima ne radi i da ove kletve se mogu kao obistiniti, tako da sljedećeg dana ne dozvole svojoj djeci da izlaze iz kuće i na ulicu i čak su i blokirali vrata. Drugi dan ta žena je izašla i hodala je svugdje po ulicama tražeći tu djecu, nikoga nije bilo, pa je čekala do poslije podne i ni tad ih nije bilo. Onda je išla na market i išla od prodavnice do prodavnice i onda bi pitala te ljude gdje su vam djeca, jesu vam se kao kuće srušile i sva djeca vam pomrla i tako išla i pitala. I jednostavno ti ljudi su odlučili da iako oni sklone djecu, ta žena će da radi isto i da provocira. Ako djeca budu na ulici, isto će da bude. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže kad je obećan Mesija naveo ovu priču, rekao je da je slučaj poslanika sličan ovome. Svijet im se smije i čini nepravdu i progone ih toliko da je teško za njih da žive svoj život. Onda jedan dio društva shvati da im se nepravda čini. Obećani Mesija alejhi selam je rekao poslanici se ne mogu napustiti narod. Kad se narod uspava, oni ih probude svojom porukom i povećaju širenje te poruke kako bi svijet počeo da obraća pažnju. Musa Maud radijallahu anhu kaže da poslanici nikada radi svog osobnog razloga prolaze kroz neke poteškoće, nego radi njihove poruke koju trebaju da donesu u svijetu. Iako nikada pokažu kao ozbiljnost je jedino radi ovog razloga. A što se tiče u vezi njih, oni su najmilostiviji ljudi. I u vezi ovoga nalazimo kada je obećani Mesija u Lahoru hodao ulicom, neka ga je osoba gurnula i pao je. I ti ashabi koji su bili uz obećanog Mesiju su burno reagovali i htjeli su da izudaraju tog čovjeka. Ali obećani Mesija alejhi selam je rekao da ta osoba je samo kao njegove su akcije prema tome zato što su ti učenjaci rekli da je kao Mirza protiv istine i on znači je osjetio se dužnim da treba nešto da uradi protiv toga i on to samo radi zato što on vjeruje da je to istina šta su ti učenjaci rekli. I onda obećani Mesija alejhi selam rekao nemojte kao da oni njemu ne nanesu nikakvu nepravdu. I zato poslanici nikada što se tiče njih osobno ne govore. Oni jedino govore kad trebaju da uspostave čast uzvišenog Allaha. Velika razlika između Allahovog poslanika i običnih ljudi. Allahovi poslanici nikada nisu strogi što se tiče njihovih osobnih stvari, samo u vezi vjere i poruke njihove. A obični ljudi, oni se ponašaju vrlo okrutno radi svojih sopstvenih nekih problema, interesa i tako. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu dalje govori, ako osoba razvije takvo mišljenje da su oni jednostavno slabi, te osobe nikada neće otići na stranputicu. Jer ta osoba će uvijek da se fokusira na svoju slabost i traži pomoć od Allaha dželešanuhu. Ljudi idu na pogrešan put kada smatraju da su uvijek oni ispravni i zbog svoje arogantnosti odu na pogrešan put. I onda moramo uvijek da gledamo u primjere poslanika i pokazujemo milost koju su oni pokazali. I tako ćemo onda da sebe zaštitimo od grijeha.
Obećani Mesija alejhi selam je uvijek govorio u vezi priče o Muaviji kad je on zakasnio na sabah, ali je on dalje krenuo i pokušao se da fokusira u svom namazu i jednostavno da postigne milost Allahovu i nije dozvolio da ga šejtan odvrati od njegovog namaza. Jedino oni koji su svjesni grijeha mogu da budu daleko od njih. I osoba kad jednostavno postane nepažljiva ili nemarna u vezi grijeha, onda oni počnu da griješe. I onda vjernici moraju da razmišljaju o ajetu ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. I moraju da uvijek su svjesni da nisu zaštićeni od opasnosti grijeha. Jedino su zaštićeni kad budu čuli Allahov glas. I onda osobe moraju da analiziraju svoje nedostatke, jer osoba koja je svjesna svojih nedostataka, vrata prema duhovnosti su takvim osobama otvorena. I osoba koja ovo zanemari, onda putevi prema duhovnosti su zatvoreni. I takve osobe odu na pogrešan put. Onda jednom obećani Mesija alejhi selam rekao da u ovoj eri Allah je učinio tako da sva čast bude dostignuta kroz mene, to jest kroz obećanog Mesiju alejhi selama. I osobe koje će dostići tu čast ili će biti moji sljedbenici ili neprijatelji. Razmislite ovo da će biti njegovi sljedbenici ili neprijatelji. To jeste, drugim riječima, te osobe smatraju da su oni njegovi neprijatelji zbog religijskog razloga. I onda bi obećani Mesija govorio u vezi Mulvi Sunaila Sahib, da je on bio veliki učenjak i hiljadama takvih učenjaka je u Punjabu i Indiji. Ako je on dobio neku reputaciju, onda je to dobio kroz opoziciju meni. I na današnjici ljudi će dobiti tu čast ili će biti oni koji mene slijede ili koji su protiv mene. I to znači mi smo glavna tačka, i ako ti naši neprijatelji postanu kao poznati i dobiju tu neku čast, to jeste zato što su naši protivnici. I ovo je zaista šta se dešava na današnjici. Ovi učenjaci zarađuju radi opozicija Ahmedija. I sada neki političari, posebno u Pakistanu, oni jednostavno da bi postali još poznatiji ili kao praćeni, oni onda uzdignu tu neku opoziciju Ahmedijatu i tako ostaju duže na svojim političkim mjestima. Onda u vezi spletki prema obećanom Mesiji alejhi selamu, Muslim Maud radijallahu anhu kaže da su ljudi uvijek pravili te neke spletke ili tužbe u vezi obećanog Mesija alejhi selama, ali Allah dželešanhu je jednostavno uvijek sputavao to i učinio neuspješnim. Mulimu Muhammed Batali sahib u vezi nekog slučaja u ubistvu došao je na sud kao sa dokazima protiv obećanog Mesija alejhi selama. I onda je mislio, iako ne bude svezan obećani Mesija alejhi selam, da će bar biti osramoćen na tom sudu. Bože sačuvaj. Iako tada taj sudija je bio Englez i bio je protivnik naše zajednice, i kada je bio postavljen za taj distrikt, taj isti sudija je rekao kao zašto on, to jest obećani Mesija, nije kao kažnjen još, jer on je kao ne daje poštovanje našem Mesiji i Isusu, i kao on govori da je on umro i kao on je želio da bude taj koji će da kazni ga. Kako god, kad je obećani Mesija alejhi selam došao ispred njega, Allah dželešanhu je dao tako da taj sudija, čim je vidio lice i izraz obećanog Mesija alejhi selama, sva njegovo neprijateljstvo je nestalo prema obećanom Mesiju alejhi selamu.
On je tražio da donesu stolicu obećanom Mesiji, da bude kao blizu njega. I onda je obećani Mesija sjeo. Taj Mulvi Batalvi Sahib je došao samo da vidi kako će obećani Mesija kao biti osramoćen. I kad je vidio da je obećani Mesija sjedio na stolici, jednostavno nije to mogao da toleriše. I onda je pitao tog kapiten Douglasa da se i njemu donese stolica. On je mislio kao ako optuženi ima stolicu kako svjedok da ne bude mu data stolica. Kada je kapiten Douglas čuo ove riječi njegove, ljutito je rekao ti nećeš dobiti stolicu. Onda je Mulvi Sahib rekao da moj otac je uvijek imao stolicu u ovom sudu i također ja bi trebao da dobijem stolicu. Kao ja sam advokat za Ehli Hadis i imam pravo da mi se da stolica. Onda je Douglas rekao dosta sa tvojim glupostima i odmakni se nazad i stoj. I umjesto da vidi da obećani Mesija alejhi selam bude kao osramoćen, Allah dželešanu se pobrinuo da taj Mulvi Batalvi bude ta osoba koja je osramoćena. I ovo se desilo u tom sudu. I onda taj je Mulvi Sahib izašao napolje i uzeo je stolicu i sjeo, ali službenik koji je bio službenik tog kapitana Douglasa ga je vidio da sjedi na toj stolici, odmah je prišao i rekao tebi nije dozvoljeno da sjediš na stolici i uzeo mu je stolicu. I onda i ovi napolju su mogli da vide kako je poštovanje dobio on unutar suda, ako su se tako ophodili napolju. I onda on je vidio neko platno koje je bilo razastrto i sjeo je na to platno. Odmah malo poslije je došla osoba čije je to platno bilo i ljutito je rekao ustaj s mog platna, ti si došao da svjedočiš protiv muslimana, da svjedočiš protiv muslimana na strani kršćana. I onda trebamo da zapamtimo kad Allah dželešanu na nekoga spusti pomoć, niko je ne može zaustaviti. Ni policajac, ni niko, najvažnija osoba u toj vladi to ne može zaustaviti. Allah dželešanu može da uništi neprijatelje u sekundi. Moramo da se molimo Allahu dželešanu i padamo mu na sećdu skrušeno. Zaista vjernici moraju prolaziti kroz iskušenja, ali ako ostanu sa saburom i kroz namaze i molitve, Allah dželešanu će da otklonite ta iskušenja. Bila je neka debata između obećanog Mesije alejhi selama i kršćana i ovo je zabilježio obećani Mesija u jednoj od svojih knjiga koja se zove Sveti rat. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu spominje, dok je govorio o ovome, spominje Halifatul Mesih prvog. Kaže Hazreti Halifatul Mesih prvi radijallahu anhu je govorio da smo vidjeli cedenat, znači bili smo prisutni u debati sa atomom. Kad su kršćani u toj debati umorili se, znači nisu imali nikakve dokaze koji bi se mogli suprotiviti dokazima obećanog Mesija alejhi selama. I onda su oni htjeli da ismijavaju muslimane i sakupili su neke muslimane koji su bili ili kao bogalji ili kao slijepi, gluhi i slično i stavili su ih, posjeli su ih na jednu stranu. I onda su doveli, kad je obećani Mesija došao u tu prostoriju, oni su doveli ove ljude ispred njega i rekli su ok, nećemo više debatu, a ti kao tvrdiš da si došao u svjetlu Isa alejhi selama ili Isusa, oni kako su govorili, i on je mogao da providi slijepce i kao da sluh gluhima, i oni koji su bili kao bogalji njih bi također izliječio.
I onda su rekli, ako si ti zaista došao u duhu Mesije, onda ih izliječi. Hazreti Halifatul Mesih prvi je rekao, mi smo kao bili prisutni tu i kad smo čuli ovo njihovo govor, naša su srca nekako kao utonila. Iako smo znali da to nije istina, ti atributi koji oni pripisuju Isi alaihissalamu, ali i dalje naša su srca bila tužna. Jer kao danas su dobili priliku da se ismijavaju obećanom Mesiji. Ali kad smo pogledali u obećanog Mesija alaihissalama, na njegovom licu se nije vidio nikakav znači trag da se osjeća neugodno, da je nezadovoljan. Kad su završili šta su imali da kažu, onda je obećani Mesija alejselam rekao kršćanskim ovim učenjacima, prema učenju moje vjere Mesija nije izlječavao ljude na taj način. Ovo je vaša vjera da je Isa fizički to radio i da je zapisano u vašim knjigama da ako osoba ima najmanju vjeru, ta osoba je u stanju da pomakne planine. I ako oni stave svoje ruke preko bolesnih, da će te osobe biti izliječene. Onda vi ne možete postaviti to pitanje meni. Ja jedino mogu da uradim one, znači ta čuda koja je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, moj poslanik, učio i radio. Ako tražite to od mene, onda ja sam spreman. Ali ovo drugo što postavljate, to je prema vašoj knjizi, da osoba koja posjeduje vjeru bila ko zrno, ta osoba može da izliječi znači te bolesne. Onda vi ste zaista mene spasili toga da ja ne idem i tražim ove slijepe i gluhe i bogalje. Doveli ste ih. I onda oni su prisutni i ako vi posjedujete ko zrno vjere u kršćanstvo, onda im vi date lijek. Hazreti Halifatul Mesih prvi je rekao da su ti kršćanski učenjaci jednostavno ostali zaprepašteni i onda neki od tih najvažnijih učenjaka su jednostavno počeli da sklanjaju te ljude bolesne ispred njih. I tako Allah dželešanuhu znači daje čast svojim najbližim slugama. Jednostavno ih podučava takvim odgovorima da njihovi neprijatelji ostaju zaprepašteni. Onda opozicija koja se desila u Sijalkotu protiv obećanog Mesija alejselama, Hazreti Musa odgovori, obećani Mesija je putovao u Sijalkot i onda neki ti učenjaci islamski su da kogod ode da sluša predavanja obećanog Mesija alejselama, da će oni ih razvesti od njihovih supruga. Ali ti ljudi jednostavno su željeli da čuju predavanje obećanog Mesija alejselama i krenuli su i onda su ti njihovi učenjaci ih zaustavljali i pokušali da ih zaustave da ne idu. I onda su gađali kamenjem one koji se nisu zaustavljali. I onda bi također sa skupa kao na silu uzimali te ljude, da oni ne bi slušali govor. Biti Sahib je bio glavni inspektor tog Sijalkot grada i onda je poslije postao glavni za policiju. I kaže, ja ne znam trenutno kakvu ima poziciju, to jeste kada je ovo zapisano. Biti Sahib je bio glavni za ovaj skup i kad su ovi nemiri počeli zbog ovog skupa, i taj Biti Sahib je čuo govor u vezi Arija i Hindu i jednostavno on ništa nije mogao da nađe u tome govoru da bi se to moglo koristiti protiv islama. Jednostavno svi ti argumenti ili predstavljanje u obećanom Mesaja
u govoru obećanog Mesija alejhi selama i jednostavno je dokazivalo da su ove vjere neispravne i samo istinitost islama. I on nije znao kao koji je razlog da se ovi učenjaci islamski bune. Iako je on bio radnik u vladi, ustao je i obratio se muslimanima. Rekao je, obećani Mesija govori da Bog kršćana je mrtav. Onda zašto vi ste toliko ljuti? Iako on ovo govori, zar ovo ne ide u vašu korist? Hazret Muslim Maud radijallahu anhu kaže, i ovo je način na koji naši oponenti se ponašaju prema nama. Kako izgleda, njima ne smeta da neko ode u Arija vjeru, ali samo da dok god ne budu slušali riječi obećanog Mesija alejhi selam. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori, ovo je pogrešan pogled. I ako musliman napusti vjeru, to treba da utiče na nas. Obećani Mesija alejhi selam bi često govorio, o moje srce, budi naklonjeno prema ovim ljudima. Jer oni tvrde da su jednostavno oni koji slijede mog voljenog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I mi osjećamo bol kad oni pređu na drugu vjeru i kad odu dalje od istine. Jednom je neko rekao obećanom Mesiji alejhi selamu, kao ja se divim, ali si napravio veliku pogrešku. Činjenica je da ulema ne sluša nikoga šta ima da kaže, jer ako oni prihvate, onda je to kao njihova sramota. I da kao oni nisu mogli da ovo protumače i morali su kao dobiti od nekog drugog. I da bi se oni složili s nečim, onda moramo da oni budu ti prvi koji će to da kažu. I kao kad si ti shvatio da je Isa alejhi selam preminuo, onda si trebao njih prvo pozvati i kao rastumačiti im ovo. I trebao si im objasniti kao ako vjeruju da je Isa i dalje živ, to je samo pomoć kršćanstvu i nanose znači štetu islamu. Oni tvrde da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, a kršćanski poslanik da je živ u džennetu. I da je on više kao superiorniji od poslanika i do te mjere da tvrde da je i Bog. Neuzubillah. I kao treba svi pozvati i objasniti da što god oni vjeruju da je tačno, ali kroz svoje tumačenje časnog Kur'ana da dokazuje da je Isa alejhi selam mrtav i kao oni bi se složili, onda bi rekli mi ćemo da te kao budemo kao tvoja pomoć. To je metoda, kao ova osoba je predstavila tu metodu da bi i ovi islamski učenjaci se pridružili mišljenju obećanog Mesija alejhi selam. Isto je onda spomenuo hadis koji govori da će se Mesija vratiti, ali ako je dokazano da je Isa mrtav, onda šta znači ovi hadisi? I onda kao jedan od učenjaka bi rekli pa ti si Mesija. I na ovaj način kao svi bi se ti učenjaci složili. Kad je obećani Mesija čuo ovaj prijedlog, da je moja tvrdnja samo radi ljudskog, znači ili od ljudi, onda bi ja to uradio na taj način. Ali ovo je naređenje Allaha i ja sam radio onako kako me Allah informisao. Kako god zajednice koje Allah dželešanhu uspostavio nemaju uopšte straha od ovosvjetskog nekih poteškoća. I Allah je taj koji će da proširi ovu poruku. Znači, pomračenje sunca i mjeseca ili eklipsa je vrlo poznat dokaz u našem džamatu. Neki molvi koji je živio u Gudžratu i bio protiv džamata. I on kaže da ljudi ne trebaju da budu prevareni ovim tvrdnjama od Mirza sahiba. I da u hadisma jasno govori da znak Mehdija jeste da pomračenje sunca i mjeseca će se desiti u mjesecu Ramazanu. I dok god se to ne desi, niko ne treba da vjeruje da je on istinit. I desilo se da je on još bio živ i da se desila pomračenje sunca i mjeseca u Ramazanu. Njegov jedan komšija je bio Ahmedi i kaže kada je sunce se pomračilo, taj molvi je bio vrlo uznemiren
i hodao je na krovu svoje kuće i govorio sada će ljudi zaista da odu na krivi put i sada će ljudi zaista kao da odu na pogrešan put ili stranputicu. I što on nije prepoznao je da ljudi ako prihvati obećanog Mesiju Mirza Sahiba da će ići prema putu upute, a ne na krivom putu. I hrišćani u tom vremenu su također vjerovali da svi znakovi koji su kao spomenuti u njihovim skriptama su bili ispunjeni. Ali zato zbog poslanika sallallahu alejhi ve sellem oni su rekli da nas Bila lažov tvrdi da je Mesija. A također su i muslimani vidjeli da se svi znakovi ispunili u vezi dolaska Mesije, ali su isto govorili kao kršćani. U vezi ranog života obećanog Mesija alejhi selama Hazreti Mus'maud radijallahu anhu govori: svako zlo se kao polako razvije. Nikad se ne desi da osoba legne kao istinita osoba i probudi se kao lažov. Znači, nikada ne laže i onda kad se probudi počne odmah da laže u vezi Allaha dželešanhu. Onda on kaže da procijenimo život obećanog Mesija alejhi selama prije njegovog tvrđenja. Mnogo puta je objavio Hindusima, Sikhima i muslimanima da li kao možete išta u vezi mog prijašnjeg života da kažete u negativnom smislu. I niko to nije mogao ništa da kaže, u stvari su tvrdili njegovoj pobožnosti. Mulvi Muhammed Hussein Batalvi, koji je posle postao znači žestoki neprijatelj obećanog Mesija alejhi selama, u svojom pisanju je napisao da je život obećanog Mesija alejhi selama bio čist i znači ispravan. Zafar Ali Khan otac u novinama je napisao da u njegovim ranijim danima obećani Mesija je bio vrlo pobožna osoba. Kako onda da osoba koja je svoj život živjela 40 godina, znači bez greške, preko noći postane takav grešnik? I psiholozi se također slažu da mnogi loše osobine se razviju kroz period neki duži, umjesto da se to kao odmah desi. I onda razmislite kakav je bio život obećanog Mesija alejhi selama, bez ikakvih greški. Onda pogledajte kako je Allah dželešanhu pomogao obećanom Mesiju alejhi selamu. Muslima od radijallahu anhu dalje piše: Allahova pomoć uvijek prati poslanike. Osoba znači ne može ništa nauditi pravom poslaniku, znači poslanici dođu u veliku opasnost, ali Allah dželešanhu učini svoje poslanike uspješnim i njihovi neprijatelji nestaju. Takva je bila opozicija obećanog Mesija alejhi selama. Razne spletke su rađene protiv njega i ljudi su bili također izabrani da ga ubiju. Onda također lažne pritužbe, optužbe i u vezi da je on ubica bio. I Mr. Clark je također želio da znači uništi obećanog Mesiju radi njegove tvrdnje da je Mesija, ali taj isti znači sudija je kad je obećan Mesija bio optužen za ubistvo rekao da je to laž. I onda posle ta osoba priznala da je on lagao protiv obećanog Mesije zato što su ga neki kršćani navratili na to. U Molvi Umruddin Shimali Sahib Mus'maud govori bez njega. On spominje svoj incident kako je postao Ahmedi. Ovaj čovjek je misionar u našoj zajednici. Molvi Muhammed Sahib u Shimla i Abdurrahman Sija su se dogovarali sa još nekim ljudima kako da kao izazovu obećanog Mesija alejhi selama. Molvi Abdurrahman Sahib je rekao da je obećani Mesija rekao da neće više da radi debate
i oni kao trebaju da objave kao oglas izazov na debatu i kao ako on prihvati njihovu debatu onda će oni da kažu da je on lažov zato što je već objavio da neće raditi debate. I ako ne prihvati tu debatu da oni mogu reći kao on se boji i nije prihvatio debatu. Molvi Umar-ed-Din Sahib ih je upitao zašto je ovo sve potrebno. Kao on će da ode i da ubije obećanog Mesiju i da završi ovu stvar. Molvi Muhammed Sahib je rekao, ma dječače šta ti znaš? Mi smo sve kao pokušali. I onda ovo mi je mladiću jednostavno ta misao došla, ako Allah brani tako nekoga i sve je znači protiv njega neuspješno, onda ta osoba mora da bude od Allaha dželešanhu. Iako je bio vrlo mlad, on je jednostavno imao to mišljenje. I onda je krenuo i na stanici je sreo Molvi Muhammed Batalvi Sahib, pitao ga gdje ide. On mi je rekao da sam se vratio iz Kadijana i dao sam bejat obećanom Mesiju alejhi salamu. Molvi Muhammed Husein je rekao da on je vrlo kao loša osoba i da će on da piše njegovom ocu. On je rekao, Molvi Sahib, što sam god ja odlučio je radi tebe. I tako nevjernici hoće da unište voljenog Allahovog roba, ali Allah to ne dozvoljava. Allah mu pomaže sa novim znanjem i pomaže mu u svakom pogledu. Molvi Muhammed Batalvi Sahib je također slično govorio da će da uništi obećanog Mesiju alejhi salama. On je bio znači prijatelj od ranog djetinjstva sa obećanim Mesijom alejhi salamom i uvijek bi se dopisivao s njim i uvijek bi hvalio njegovo pisanje. Molvi Muhammed Batalvi Sahib, čim je obećan Mesija iznio svoju tvrdnju, je rekao, ja sam bio taj koji ga je uzdigao do te mjere i kao ja ću biti taj koji će ga uništiti. Onda obećanog Mesija alejhi salama rodbina je također najavila i neki su čak i objavili članke u novinama da kao ova osoba ovo radi samo da dobija novac i kao ne pridajete mu nikakvu pažnju. I pokušali su da cijeli svijet okrenu protiv njega. Hazret Mus'ab radijallahu anhu kaže, sjećam se da mnogi radnici su odbijali da rade u kući obećanog Mesija alejhi salama. Njegova znači rodbina i prijatelji i narod njegov su željeli da ga unište. Kako god, Allah je rekao ljudima da je poslanik došao njima, ali ga oni nisu prihvatili. Allah će da ga prihvati i Allah će manifestirati njegovu istinu. Znači jedna usamljena osoba je bila u Kadijanu, pošta je dolazila samo jednom sedmično, nisu imali ni školu tu. Ljudi su bili toliko siromašni, ova osoba nije bila islamski kao učenjak, niti je imao neko veliko bogatstvo. Iako je pripadao vrlo cijenjenoj porodici, on nije imao veliku imovinu. Istajao je kao jedan čovjek ispred cijelog svijeta i rekao je da će Allah da proširi njegovo ime u sve krajeve svijeta. Da li ko može reći na današnjici da ime obećanog Mesije nije došlo u svaki dio svijeta? Na današnjici vidimo da nigdje u svijetu ne postoji gdje ime obećanog Mesije nije stiglo. Obećan Mesija kaže, laži lažova su dovoljne da ga unište. Sve ono što je od Allaha i što je Allah započeo, onda Allah jednostavno Allahovi meleci štite to. Ko onda to može da uništi? Zapamtite, ako je moj pokret ili zajednica samo kao jedan biznis, kao što ljudi govore, onda zaista će biti izbrisan s ovog svijeta. Onda, ako je od Allaha, onda je zaista od Allaha. I ako se cijeli svijet usprostavi njemu, onda će da uznapreduje i Allahovi meleci će da ga zaštite. Iako nijedna osoba ne ostane uz mene, niko mi ne pomogne. Ja imam punu
vjeru da će se ovaj pokret da dokaže uspješnim, ako Bog da. Da uzvišeni Allah nam pomogne da držimo ili ispunjavamo čast ovoga bejata obećanom Mesiji alejhi salamu i da širimo njegovu poruku cijelim svijetom i da mi budemo primaoci blagoslova Allaha dželešanuhu, da nikada ne budemo nelojalni i da budemo ubrojani u one koji su lojalni. Da nam Allah to pomogne, amin. Danas ću da započnem jedan website koji također dokazuje tu istinitost obećanog Mesije i proširenje njegovog imana u sve dijelove svijeta. Ovaj je website na kurdistanskom jeziku islamahmedija.krd. Dr. Ismail Mohamed Sahib će da nadgleda ovu website i njegov tim koji su džematlije iz Kurdistana, i to je da Kurdi mogu da uče u vezi Ahmedija džemata i da čitaju na svom materinjem jeziku. Ova web stranica u Surani dijalektu kurdistanskom, također i u Badini dijalektu. Ova web stranica će imati vijesti, imaće hudbe, imaće razne članke, videe i slično. I tako uz pomoć tog kurdistanskog tima oni će da prevode razne knjige i materijale. Knjige obećanog Mesije, knjige Halifatul Mesih i druga literatura džematska. Ako Bog da, ova web stranica će biti otvorena posle džume. Da Allah uzvišeni je učini blagoslovom. Također želim da kažem da nastavite da se molite u vezi trenutne svjetske situacije, da Allah dželešanu sačuva svijet od destrukcije i podari ljudima da prepoznaju njihovog stvoritelja. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.